Put oslobođenja. Put povjerenja. Kabinet gradonačelnika Zenice Fuada Kasumovića dostavio je tužilaštvu kantona Sarajevo krivičnu prijavu protiv odgovornih osoba u Federalnom ministarstvu financija. Smatraju da ministarstvo, predvođeno HDZ-ovom ministricom Jelkom Miličević, nije poduzelo potrebne pravne radnje u drugostepenim postupcima rješavanja o žalbama kladionica na rješenja o poreznim prijavama komunalnih taksi, a u skladu sa odlukom Gradskog vijeća Zenice iz decembra 2016. godine, kojom su te takse znatno uvećane. U gradskoj upravi smatraju da ministarstvo ide na ruku kladionicama. Kasumović ističe da je na ovaj način budžet grada Zenice oštećen za 3 miliona i 170.000 maraka. Prošlo je godina i dva mjeseca, oni neće da odgovori, jer ne mogu pozitivno odgovoriti za kladionice. Mi smo slali 3 urgencije, čini mi se. Sve nam odgovaraju kao da nemaju kad, a sve ostali rješavaju. Prema tome, i Federalno ministarstvo i Poreska uprava Federacije su dužni da prikupljaju javne prihode za sve nivoje, tako i za grad Zenicu. Mi pripremamo i drugu tužbu, znači odštetni zahtjev od Federalnog ministarstva zato što svojim nečinjenjem čine to da kladionice ne plate to ovom gradu i će dalje. Ja se nadam da će tužilaštvo ustanoviti da se radi o organizovanom kriminalu, jer mnogo činjenica govori za to. TV1, vaša i najbolja televizija. Pretplatite se na naš YouTube kanal. Budite na vrijeme i profesionalno informisani.